أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Uništio Saidi, Kutb al-Mutarrif, učinio Sultan al-Aulija, Dastur ja Saidi wa Maulaja, učinio Rijal Allah. Mir neka je s vama wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inšala nekoliko riječi jer ljudi stalno dolaze ovdje, neka Allah svevišnji dopusti da ta ljubav prodre u naša srca. Zašto dolazite ovdje? Zašto idete svugdje? Neki ljudi vole ići u Italiju, neki ljudi vole ići u Španiju, neki ljudi vole ići u Francusku, neki ljudi vole ići u Las Vegas, neki ljudi vole ići u Los Angeles, New York City. Zašto mislite da žele ići tamo? Nešto im je u srcima što ih tamo tjera. Želja dolazi u vaše srce ili u naša srca i ta želja nas tjera da idemo gdje god želimo, jer želimo to područje. Tražimo neku vrstu zadovoljstva u tom području, zar ne? Zašto putujete? Kažu da je to zbog posla, to je mučenje. Idu na posao. Elhamdulillah, neka vas Allah obilno blagoslovi, nema problema. Ali neki ljudi, kada žele ići na mjesto gdje idu, nema posla. Oni samo dolaze da provedu vrijeme. Zašto dolaze? Zato što ih nešto u srcu dovodi tamo. Pa zašto ljudi dolaze iz Dallasa? Zašto ljudi dolaze iz Washingtona? Šta vam je u srcu? Zašto ljudi dolaze iz San Antonija? Postoje parovi, pa čak i njihova odrasla djeca su došla iz Seattla. Zašto? Šta vam je u srcu što vas dovodi ovdje? Allah Đelešanuhu je stavio nešto u ljudska srca. Pokušavam zapamtiti ajet, uvijek se povezati sa Allahovom riječju. Astaizu billahi watlu ma uhije ilajka minal kitab. Astaizu billah watlu ma uhija ilajka minal kitab. Pročitajte ono što vam je objavljeno iz knjige El Kur'an. Postoji naredba za Allahovog poslanika, u kojoj je to suri šejhu, sura El Ankabu, gdje Allah kaže: O moj voljeni, reci im, pročitaj im ono što ti je objavljeno iz knjige, kao što nas je naš učitelj Mevlana šejh Nazim El Hakani naučio, kada dvije osobe sjede zajedno, jedna govori, a druga sluša. Onaj ko govori će imati koristi jer se sjeća ili mu se podsjeća, a onaj ko sluša će također imati koristi jer se i on sjeća. Ali o čemu ti govoriš? Ti govoriš u ime Allaha, tako mi Allaha, Allahu, billah lillah. Ti govoriš u ime Allaha, što znači da čitaš iz njegove svete knjige. Ako ne čitaš iz svete knjige, Dakle, život na zemlji je korištenje onoga što je u njoj dok se ne odredi vrijeme, a to vrijeme je smrt. Imate prebivalište na zemlji, tamo ćete boraviti. Kaže se da je Adamovo tijelo, fizički Adam, bilo na zemlji, ali Adamovo srce je boravilo u njegovom fizičkom tijelu, a Allahova ljubav je boravila u Adamovom srcu. Dakle, Allahova ljubav, subhanahu ta'ala, bila je u Adamovom srcu, koje je bilo u Adamovom fizičkom tijelu, koje je bilo na zemlji. Na zemlji ćete boraviti. Kaže se da je srce, kalb, zemlja, za Allahovu ljubav. Evlije kažu da je Adam, alejsalam, jeo s ploda ljubavi gospodara, svjetova, drveta božanske ljubavi. Kada je zagrizao, rečeno mu je: ne približavaj mu se, jer ako dodirneš moju ljubav, ako je osjetiš, onda ćeš žudjeti za mnom. Ostavi to, uživaj u zadovoljstvima raja. Ali zašto tražiš tu čežnju? Da li ti ljubav donosi bol ili zadovoljstvo? Šta misliš? Prava ljubav, ne govorim o ljubavi mačke jer je to drugačije. Prava ljubav, posebno kada je tvoj voljeni daleko od tebe, rekao je: ne jedi s tog drveta. Sveci kažu da je jedno od njenih značenja, jedna od suština tog drveta, da je to drvo božanske ljubavi. Jer je Adam alejsalam vidio viši nivo od svog nivoa u raju i rekao je: o gospodaru, želim dostići taj nivo. Pa mu je rečeno: taj nivo će se dostići plačem i čežnjom. Ali u raju nema plača, tamo nema čežnje, sve što želite je dostupno. Uvijek ste u sreći, nema plača. Dakle, kada je zagrizao s drveta, kaže se da je zagrizao sjeme ljubavi, božanske ljubavi. I ta božanska ljubav se nastanila u njegovom srcu. Dakle, u srcima ljudi postoji božanska ljubav, koju su donijeli s neba. S tom božanskom ljubavlju traže put natrag. Zašto bi se trebali vratiti? Zato što žele božansko.
To je ljudska priroda. U srcima ljudi postoji ljubav koju je Bog tamo zasadio. I ta ljubav vas vodi ka vašem cilju. Ako volite plaže u Francuskoj, u Nici, ne znam koje plaže tamo imaju, hoćete otići tamo. Ako volite gradove poput Venecije, Firence i drugi gradovi u Italiju, otići ćete tamo. Dakle, šta ljude pokreće da dođu ovde, šta je u njihovim srcima? Vidio sam neki ljude pozadi, ne iz Michigana, već iz druge države. Zašto su došli čak ovde? Zato što ih je božanska ljubav privukla ovdje. Zato što božanska ljubav, kada je Bog rekao istakar, što znači da se naselite na zemlji, mataun, morate imati koristi od onoga što je na zemlji. Božansku ljubav koja je u vašim srcima na zemlji morate pronaći način da je kultivirate. U šta izrasti? U drvo. Drvo će vam dati plod. Zagrizete u taj plod i naći ćete ljubav prema Allahu subhanahu ta'ala. Naći ćeš Allahu subhanahu ta'ala marifat, znanje o Allahu subhanahu ta'ala. Ako pronađeš pravo, ako ti drvo može dati plod objave, bit će ti data objava. Ako drvo rodi plod mušahade, vidjet ćeš ono što drugi ne vide. Ako drvo rodi plod vusula, naime, dosezanje i postizanje božanskog prisustva, postići ćeš ga. Ako drvo rodi plod visal u obliku veze s božanskim prisustvom, veze sa sjedištem, kako je Molana Šejh Nazim Elehana govorio, ako to možeš dosegnuti u isaltat, ako možeš postići plod odnosa, imat ćeš ga. A nakon što se ta veza uspostavi, sljedeći nivo je savršenstvo. Koje je to drvo? Šta je sjeme tog drveta na zemlji? Sjeme je La ilaha illallah, Muhammed Resulullahu sallallahu, ovisno o vremenu u kojem živi to ljudi. Da ste živjeli u vrijeme prethodnih poslanika, vjerovali biste u poslanike koji su poslani u to vrijeme, ali sada mi vjerujemo u La ilaha illallah, Muhammed Resulullahu sallallahu. Dakle, božanska ljubav koja je u vašim srcima, sjeme La ilaha illallah, Muhammed Resulullahu sallallahu, na ovoj zemlji, morate pronaći način da ga zalijete. Šta se dešava kada zalijete sjeme? Biljka raste. Nakon što biljka naraste, šta se dešava? Ona donosi plod. Dakle, riječ tajba, kako je Allah subhanahu ta'ala rekao, božanska ljubav i božansko ispovjedanje, priznavanje božanskog jedinstva i poslanstvo njegovog poslanika. Vi vjerujete, mi vjerujemo u Muhammedeno, poslanika Muhammeda alejhi salam, božanska ljubav i prepoznavanje božanskog jedinstva. Ako to pratite sa malum salih, dobrim dijelima, ako pronađete način da ga uzgojite, šta će se s njim dogoditi? Allah subhanahu ta'ala kaže da će biti kao drvo. Nije li tako Imam Sahib? وَمَثَلُ كَلِمَةٍ طَيِّبَةٍ كَشَجَرَةٍ طَيِّبَةٍ وَمَثَلُ كَلِمَةٍ طَيِّبَةٍ كَشَجَرَةٍ طَيِّبَةٍ. Priča o dobroj riječi je kao dobro drvo. Sura Ibrahim 14.24. Kalime tojiba, naime la ilaha illallah Muhammed Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To je ljubav koju si zagrizao u to drvo koje ti je zabranjeno osjećati jer je to božanska ljubav, drvo božanske ljubavi. Osjećaš je i patit ćeš. Zašto? Zato što ćeš biti daleko od svog voljenog, moraš pronaći način da se vratiš toj vezi, da se povežeš s božanskim prisustvom. Dakle, Allah Đelešanhu kaže da drvo uvijek donosi plodove. Tu'ti ukulaha kullahini. On daje svoje plodove u svako doba. Sura Ibrahim 14.25. Ono donosi plodove u svako doba. Uvijek ima plodova na njemu po naredbi i dozvoli njegovog gospodara. Allah Đelešanhu je dozvolio drvetu koje je u vašim srcima da donosi plodove. A kada zagrizete plod koji je u vašim srcima, plod vjere i dobrih dijela, rekavši La ilaha illallah Muhammed Rasulullah sallallahu alaihi, to je vjera. Dobra dijela su ono što nam je Allah Đelešanhu odredio. Zašto nam je odredio sve ove stvari? Tako da možete rasti u svojoj vjeri dok ne postane drvo čiji plod možete jesti. Prvi plod je ma'rifa, znanje o Allahu sallallahu alaihi wasallam. Kada dozvolite da vam se Allah subhanahu wa ta'ala pridruži, Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, i kako božanska ljubav raste u vašem srcu, prva stvar koja će doći je znanje o Allahu, ma'rifatullah sallallahu alaihi wasallam. Kada ga poznajete, volite ga zbog svega što vam je dao. Šta vam je dao? Sve. Bog nam daje sve. Kada ga poznajete, volite ga. Kada ga volite, počinjete ga vidjeti. Kako ga ne možete vidjeti svuda oko sebe? Ne svojim očima, već svojim očima vjere. Sve oko vas je njegova kreacija, njegovo djelo, njegova djela. Počinjete ga posmatrati.
To je ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mislio kada je rekao da obožavate Allaha kao da ga vidite. To znači da možete dostići nivo gdje ga vidite svuda. Ako možete reći da on nije na određenom mjestu, ali ga i dalje vidite, onda je to istinska mušahada, svjedočenje. Kada ga počnete vidjeti, onda ste ga dostigli. Kada je on uvijek s vama, kao što smo rekli u šubi. Ranije je Allah subhanahu wa ta'ala rekao Musi: čim me se sjetiš, dostigao si me. Dakle, postajete u stanju stalnog sjećanja kada upoznate Allaha. A kada se zaljubite u Allaha subhanahu wa ta'ala zbog tog znanja, upoznajete ga, volite ga, vidite ga. Kada ga vidite, on se više ne skriva od vas. Uvijek ste prisutni s njim, a on je uvijek prisutan s vama. To je vusul, dostižete ga. Zatim dolazi veza, odnos s njim. Ovi ljudi koji dolaze iz drugih država, zašto dolazi? Zato što imaju tu božansku ljubav u svojim srcima. Posijali su sjeme La ilahe illallah, Muhammed Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u svoja srca i pokušavaju pronaći mjesto i način da to sjeme La ilahe illallah, Muhammed Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem izraste iz sjemena u debelu stabljiku, a zatim izraste u veliku kako bi mogli biti zadovoljni onim što ono nudi. Jeste li ikada pročitali to u suri El-Fah? U suri El-Fah Allah dželešanuhu wa ta'ala govori o primjeru vjernika. Simahum fi vujuhihim min athari sujud, dhakali mathaluhum fit taura. Njihov trag je na licima od traga seđde. To je njihov opis u Tori. Sura El-Fah 48 ares 29. U Tori se spominje parabola o vjernicima, da imaju oznake na licima od pada na seđdu. Judaizam se fokusira na fizičku poslušnost i vanjska pravila, dok se kršćanstvo bavi unutrašnjim aspektima ljudskog života. Oboje je kombinovano u islamu. Šerijat uči kako se ponašati izvana, dok tarikat pokazuje kako se ponašati iznutra. To unutrašnje ponašanje je sjeme vjere, koji zatim raste u biljku i konačno u veliko drvo čiji se plod može uživati. Oni koji su ga posadili bit će vrlo sretni, bit će zadivljeni onim što im je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Dakle, ljudi koji dolaze izvan države, dolaze da dozvole sjemenu u sebi da... Mi ne tražimo ovaj svijet. Kao što smo ranije spomenuli, postoji hadis na koji sam naišao. U njemu je zapisano da je Allah dželešanhu rekao Davidu, mir s njim, Allahov poslanik Davud, koga zovu kralj David bez obzira na njegovu titulu, Allahov poslanik Davud, mir neka je s njim, Allah je rekao: Ja Davudu, mathalu dunja, mathalu džifatin, ičtamajt al kilabu. Ja Davud, inna dunja džifatin, ičtamajt aleha al kilab. O Davude, primjer svijeta je kao strvina okružena psima. O Davide, primjer svijeta je kao leš okružen hijenama. Jesi li ikada vidio hijene, šejhu? Jesam. Jesi li vidio hijene u svijetu? Kada neko jede leš, rastrgavši ga, svi ga vuku prema sebi. Jedan kaže, ovo je moje, drugi vuče s druge strane i kaže, ovo je moje. Svako od njih nešto jede, ali svi nastavljaju vući leš. Rekao je da je svijet kao meso mrtve životinje okružene hijenama. Da li biste željeli biti kao te hijene? Trgati meso s mrtve lešine. Dakle, mi nismo ovdje okupljeni zbog svijeta. Nismo zainteresirani da budemo kao hijene, da kidamo meso s mrtvih životinja ili lešina. Ovdje smo da steknemo znanje o našem stvoritelju. To je božanska ljubav, čiji je plod tvoj otac tamo zagrizao. A sada dolazi svima nama. Dakle, to je priroda. Allah subhanahu wa ta'ala je učinio vaša srca plodnim tlom da prime sjeme jednoće Allaha subhanahu wa ta'ala. S pravednim dijelima i dobrim dijelima koja je Bog subhanahu wa ta'ala odredio, sjeme jednoće Boga i poslanstva njegovog poslanika počelo je rasti i vi ste počeli brati plodove. Plodove znanja, plodove ljubavi, plodove mušahade, plodove vusul i plodove visal. Znanje, ljubav, svjedočanstvo, doseg, odnos s božanskim prisustvom i postizanje savršenstva. To je ono što mi radimo.
Nemamo šta da se borimo ni sa kim. Svako je slobodan da prisustvuje bilo kojoj ceremoniji koju želi. Svatko je slobodan da prima savjete od koga god želi. Svatko je slobodan da bude prijatelj s kim god želi. Nemamo problema ni sa kim. Ne zamjeramo nikome. Slobodni ljudi. Ali okupljamo se da tražimo znanje o Allahu subhanahu wa ta'ala i steknemo ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato Allah dželešanhu kaže u Kur'anu, u suri El Ankebut, odmah nakon ajeta koji glasi: čitaj ono što ti je objavljeno iz knjige i obavljaj molitvu. Ne raspravljaj se sa ljudima koji imaju znanje, božansko znanje, ne raspravljaj se s njima. Umjesto toga reci im: mi vjerujemo u ono što nam je dato i vjerujemo u ono što je vama dato. Naš gospodar i vaš gospodar su jedno i mi smo se njemu pokorili. Mi vjerujemo u ono što je nama dato i vjerujemo u ono što je njima dato. Danas su mi poslali poruku iz Dallasa. Šejh velika je zbrka, ne znamo šta da radimo, rekli su. Šta da radimo? Vjerujemo u ono što nam je dato. Vjerujemo u ono što je njima dato. Naš Bog i njihov Bog su jedno. Mi smo se njemu predali. Najbolji među vama su najpobožniji i najbojazniji od Allaha subhanahu wa ta'ala. To se ne zasniva na ovom ili onom standardu, niti na ovoj ili onoj izjavi. Ono što je vama dato i ono što je nama dato. Mi vjerujemo u sve to, nemamo problema. Naš gospodar je jedan i mi se njemu pokoravamo. Dakle, ono što je objavljeno u svetim knjigama, mi vjerujemo. Ono što je objavljeno u našim svetim knjigama, mi vjerujemo. Naš Bog i njihov Bog i Bog svakoga je jedan. Mi smo se njemu pokorili smo se njegovoj volji. Neka nam Allah subhanahu wa ta'ala oprosti. Dakle, to je ono što trebate učiniti. Sjednite s kim god želite. Tražite znanje o svom gospodaru. Neka sjeme ljubavi raste. Neka sjeme raste. Neka sjeme raste. La ilaha illaha Allah, Muhammed Rasulullah, sallam. Do kada, dok ne zagrizete plod? Mevlana šejh Nazim alejhi selam je rekao: neka Allah subhanahu wa ta'ala posveti njegovu tajnu. Rekao je da su u skladište stavili sve vrste sjemena pšenice. Pokušavam se sjetiti priče koju je ispričao, ali ovo je zaključak priče. Stavili su sjeme u skladište pšenice. Da, stavili su sjeme tamo, ali ga nisu posijali. Samo su ga uskladištili. Mevlana šejh Nazim alejhi selam je rekao da je od uskladištenog sjemena nekoliko njih pronašlo put do zemlje, do polja, ali većina ih je ostala u skladištu i pojeli su ih šejtanovi pacovi, pojeli su ih crvi ega, pojele su ih želje, sve su ih pojele. To skladište je svijet. To sjeme je sjeme koje vam je Allah subhanahu wa ta'ala poslao. Sjeme, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah salatu wasalam je rekao: uzmi sjeme i posadi ga na polje i vidi šta će ti dati. On će ti dati tvoj vlastiti svijet. Svako sjeme će ti dati svoj dio. To će biti njegov vlastiti svijet. To ćeš biti ti. Izronit ćeš. Fedina Malik bin Dinar je rekao: jednom sam bio na putu za Meku na hadž. Na putu sam sreo mladića. Upitao je: odakle si? Odgovorio je: od njega sam. Ponovo je upitao: gdje ideš? Idem k njemu. Rekao je: ne vidim ništa što nosiš, hranu, piće, ko te izdržava ili ti sve to opskrbljuje? Odgovorio je: to zavisi od njega sam. To je savršena osoba koja ne vidi ništa osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Idem k njemu i od njega dolazi moja hrana i piće. Rekao je: ne može biti tako, trebaju ti voda i hrana u ovoj pustinji. Reci mi, šta imaš od zada, od namirnica? Šta si ponio sa sobom kada si napustio dom? Rekao je: ponio sam 5 slova. Savršenoj osobi ne treba ništa osim Allaha i njegove knjige, njegove riječi. Rekao je: uzeo sam 5 slova iz Allahove subhanahu wa ta'ala knjige. Upitao je: koja si slova ponio sa sobom? Odgovorio je: uzeo sam kaf, ha, ja, ain, sad. Jeste li ikada naišli na slova kaf, ha, ja, ain, sad?
Neki učinjaci kažu da su slova mukatta'at, ta pojedinačna slova, početak svetih imena Allaha subhanahu wa ta'ala, esma'ullah al-husna. Neki od njih su to rekli. Dakle, ovaj mladić je rekao, imam ovih 5 slova sa sobom. Tada je Sejdina Malik bin Dinar, koji je također bio veliki svetac, upitao, šta znači kaf, ha, ja, ain, zad? Mladić je odgovorio, kaf znači kafi, ha znači hadi, ja znači muaddi, ain znači alim, sad znači sadiq. فمن كان صاحبه كافيا وهاديا ومعديا وعالما وصادقا فلا يحتاج إلى زاد ولا يخاف ولا يدل. فمن كان صاحبه كافيا وهاديا ومعديا وعالما وصادقا فلا يحتاج إلى زاد ولا يخشى ولا يخاف ولا يدل. Dakle, čiji je prijatelj, drug, svedovoljan, svevodeći, sveprenositelj naloga, sveznajući i svepošteni, onda mu ne trebaju opskrba, ne osjeća strah, ne drhti i neće zalutati. Tako priča zvuči na arapskom. Mladić je rekao, donio sam ovih 5 slova. Kada su ga pitali šta su ova 5 slova, odgovorio je, kaf je za kafija, sve je dovoljno za tebe. Pogledajte tu osobu koja je postigla savršenstvo. Ona vidi da Allah subhanahu wa ta'ala obuhvata sve za nju. Pa zašto sjedimo ovdje? Da dostignemo taj nivo znanja, da dostigneš taj nivo razumijevanja, da dostigneš taj nivo znanja. Pronađi to. Ako možeš pronaći nekoga ko ti pokaže ove puteve, ostani s njim. Obrazuj se, ako to želiš tako nazvati. Sjeti se sebe i usavršavaj se. Neka to drvo raste u tebi. Neka nam Allah subhanahu wa ta'ala oprosti. Dakle, hvala Bogu, ono što uzmemo od našeg šujuha, mi smo zadovoljni s tim. Ono što oni uzmu odatle i mi vjerujemo u to. Naš Bog i njihov Bog su jedno. Zašto onda treba biti stalnih rasprava? Rast i postizanje Božjeg prisustva znači njegovati to sjeme, dozvoliti mu da raste i dozvoliti mu da te uzdigne. Drveće će izniknuti iz tvog srca. Njihov temelj je vrlo čvrst, vrlo siguran i vrlo stabilan. Ne može se potresti i dosegnut će sve do neba. To je ono što ti treba. O ljudi, treba ti ta čarobna stablika graha. Ko zna, možda je tako priča počela. Možda je neko čitao o islamu i rekao, o grah, čarobno sjeme, i raste prema nebu, dopire do oblaka. To je to sjeme. La ilahe illa Allah, Muhammed Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ومن الله التوفيق بحرمة الحبيب صلى الله عليه وسلم بسر سورة الفاتحة.